Ruske snage su zaustavile dejstva 5 ukrajinskih diverzantsko-izviđačkih grupa u Kupjanskom pravcu, saopštilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije. U Donjeckom pravcu ruske snage su tokom proteklog dana uništile više od 220 pripadnika oružanih snaga Ukrajine. U Donjeckoj Narodnoj Republici i Zaporoškoj oblasti neutralisane su 3 diverzantsko-izviđačke grupe. U Krasnolimanskom pravcu ruske snage su neutralisale do 100 ukrajinskih vojnika. U protekla 24 časa oružane snage Rusije eliminisale su više od 50 ukrajinskih vojnika i uništile haubicu D-30 u južno-donjeckom i zaporoškom pravcu. Ruski PVO sistemi su tokom dana oborili 2 helikoptera Mi-8, 7 raketa ispaljenih iz sistema HIMARS i Uragan i uništili 1 dron. Oružane snage Rusije uništili su skladište municije ukrajinske vojske na području grada Zaporožja. Ukrajinske snage su tokom prethodnog dana izgubile samohodnu artiljerijsku haubicu Gvozdika u Hersonskom pravcu. Oružane snage Rusije pogodile su kontrolne punktove 111. brigade teritorijalne odbrane Ukrajine i 25. vazdušno-desantnu brigadu oružanih snaga Ukrajine u oblastima Krasnog Limana i Drobiševa u Donjeckoj Narodnoj Republici, saopštio je general Igor Konašenkov.